Ne bi bili u situaciji da imamo 31 otvoreno pregovaračko poglavlje i da imamo 3 privremeno zatvorena pregovaračka poglavlja da nismo sproveli neophodne reforme. Očekujemo da već u narednoj godini počnemo postepeno sa zatvorenim pregovaračkih poglavlja. Ovo će veoma zavisiti, znači, od naših rezultata koje trebamo da nastavimo da sprovodimo u svim oblastima, ali i naravno i od situacije na nivou Evropske unije i država članica. Više puta je najavljivano otvaranje poglavlja 27, odnosno zaštita životne sredine. Ima li Crna Gora u ovom trenutku kapaciteta da otvori to poglavlje sa Evropskom unijom? Mi smo dakle sve uradili što je do nas bilo. Predali smo pregovaračku poziciju. Pregovaračka pozicija razmatra se od strane država članica. Ovo što ste vi spomenuli, dio koji se odnosi na male hidroelektrane, na solanu, su jako važna pitanja. I ta pitanja će sigurno biti dio i tretirana tokom pregovaračkog procesa i tokom pregovaranja u okviru ovog poglavlja sve do njegovog zatvaranja. Ovo je poglavlje koje će biti jako teško zatvoriti, ja mislim, prije svega zbog značajnih finansijskih sredstava koje će biti neophodno da obezbedimo kako bi realizovali konkretne projekte u dijelu infrastrukture neophodno za zaštitu životne sredine. Koliko posljednji napadi na novinare, prije svega mislim na Oliveru Lakić i Seada Sadikovića, mogu utjecati na evropski put Crne Gore. Tu su naravno i smjene u radio televiziji Crne Gore, zatim packe koje iz Brisela dobijamo na rad, na primjer, Agencije za sprečavanje korupcije. Koliko sve te stvari mogu uticati na dalji tok pregovora? Ono što je jako važno i čemu je ova vlada, institucije naše posvećene, je stvaranje ambijenta da mediji budu slobodni, da imaju pravovremeno, profesionalno izvještavanje. I medije su, znate, od ključnog značaja za proces evropske integracije. Pa zasigurno da su ključne stvari u kojima Crna Gora trenutno treba da obrati posebnu pažnju je vladavina prava, odnosno poglavlja 23 i 24. Zato što po novom pristupu progres u drugim poglavljima će zavisiti prije svega od rezultata koje Crna Gora postiže u okviru ova dva poglavlja. Kako vidite projekcije da bi Crna Gora i Srbija u paketu mogla da uđu u Evropsku uniju do 2025. godine? Strategija o proširenju Evropske unije na Zapadni Balkan je postavila 2025. godinu kao godinu kada možemo očekivati da Crna Gora uđe u Evropsku uniju. Nikad se, makar u toj strategiji, nije spominjala, znači, zajednički ulazak Crne Gore i Srbije. A zašto se u poslednje vrijeme sve češće potencira to, posebno od strane crnogorskih zvaničnika, da bi bilo dobro da u Evropskoj uniji prepoznaju pojedinačni napredak jedne države? Rezultati trebaju da budu vrednovani i prepoznati, a kao rezultat toga da usledi članstvo u Evropskoj uniji. Ako uporedimo situaciju Crne Gore sa ostalim državama, upravo broj pregovaračkih poglavlja, stepen realizovanih reformi, postignutih rezultata, nas dovodi u situaciju da Crna Gora jeste da prednjači u odnosu na sve ostale države.